Bol Gadžuna najbolje razumije porodica Memić. Teška i iscrpljujuća borba koja još nije kraj je iza njih. Gotovo 7 godina traže istinu o tome kako je nastradao njihov dženan. Napokon, nakon što je Vrhovni sud oslobodio Seferoviće da su skrivili saobraćajnu nesreću, od čijih je navodno povreda stradao dženan Memić, tužilaštvo BiH donijelo je zvaničnu naredbu o pokretanju istrage u slučaju ubistva dženana Memića protiv više osoba. Sutkinja suda BiH Dalida Burzić suspendirana je odlukom Disciplinske komisije VSTV-a BiH. Na spisku su osim nje Meris Ćato, bivši tužilac tužilaštva kantona Sarajevo, Vahid Ćosić, bivši policijski komesar, Ševal Kovačević, saobraćajni vještak, te sarajevski policajci čija imena za sada nisu poznata. Rijetki su oni koji bi, pored ogromne tuge, gubitka, imali snagu i upornost kakvu ima Muriz Memić. Dokažu li se tvrdnja, sumnje porodice, ali i istraga tužilaštva BiH da je cijeli sistem bio umješan da sakrije ubicu, to je dovoljno da se zapitamo svi gdje to živimo. Nije on njega htio ubiti. Znači, stisnula je šake i ovako je čak uradila. Tu smo ja i Ife, znači. Ne treba bolja izjava, znači, za Dalidu Burzić. Za sutkinju koja je suspendovana na neodređeno vrijeme. 2016. godine Dalida Burzić bila je glavna tužiteljica kantonalnog tužilaštva u Sarajevu kada je dženan Memić stradao. Tužilaštvo je tada pokrenulo istragu za ubistvo, a onda je preinačilo u saobraćajnu nesreću. Godine borbe za istinu i pravdu rezultirale su istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine za ubistvo i pomoć počiniocima nakon krivičnog djela. Memić je formirao sliku, rekla je Burzić javno na preskonferenciji. Ne, ona je meni formirala sliku. Meni je dovoljno bila koja je rekla nije on njega htio ubiti. Dalida Burzić zna ko je on, Dalida Burzić zna koga štiti. To je njoj rekla Alisa, od početka štiti Alisu i ona je rekla ja nju ne dam. I ja sam je na početku rekao da će sebe Dalida. I evo dala je, srozala je pravosuđe u Bosni i Hercegovini na najmanju moguću granu. 12 tužilaca nalazi se u krivičnoj prijavi, a tužilaštvo Bosne i Hercegovine prema riječima Muriza Memića ima čvrste dokaze. Dženana više nema, ko je kriv. Postupak se nastavlja, a Memić kaže kako je to borba s vjetrenjačama. Narod je zbunjen, ja imam ogromnu podršku javnosti. Ali mnogi u jednom periodu koji su bili uz mene, počeli su malo i okretati leđa, bilo im je sumnjivo čak. E, posle presude Vrhovnog suda sve je postalo jasnije. 20 puta su porodica Memić, njihovi prijatelji, ali i građani izlazili na ulicu tražeći pravdu, očekujući da će konačna borba rezultirati istinom. Muriz Memić kaže da protesti nisu bili samo borba porodice za jednog ubijenog mladića, već borba za sve kako se ovako nešto više ne bi nikome ponovilo. Najveća čast ove borbe, što sam se sam isfinansirao, Dalida Burzić i dalje ima platu, Hasan Dupovac ima platu, Barić Josip ima platu, advokate njihove plaćaju po službenoj dužnosti. Znači sve to država finansira, a ja IFE sami sebe finansiram. Borba se nastavlja. Optimističan je Memić u sigurnom pravcu uprkos svim intervencijama za koje kaže da i itekako zna. Lobiranja su postojala, ali sada su i jača jer su korakom bliže do počinioca. Molim javnost da ovo najozbiljnije shvati jer ovo je prekrupna stvar što se desilo.